بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. Brat iz Finske je postavio pitanje. Ja ću ga prvo pročitati pa ću odgovoriti na njega. Salam alaikum, pišem iz Finske. Pitanje je: oprostit ću samo onima koji se pokaju i poprave i to javno ispolje. A ja primam pokajanje i ja sam milostiv. Al-Baqara 160. ajet. Može li objašnjenje šta znači i koji to javno ispolje? Salam alaikum, hvala unaprijed. Dakle, nakon što Allah dželle šanuhu u 159. ajetu spominje one koji kriju istinu, iako znaju za istinu, a to je osobina Židova, osobina Jevreja. Alladhina atainahum kitabe ja'rifunahu kama ja'rifuna abna'ahum. Dakle, Allah Đelešanu za njih kaže, oni koji ma smo dali knjigu, znaju, dakle, tebe po opisu. Znaju poslanika, sallallahu alaihi sallam, kao što znaju opis svoje djece. A i dalje su, dakle, negirali pred drugima tu istinu i krili od drugih istinu o poslaniku, sallallahu alaihi sallam, da je on zaista poslanik, sallallahu alaihi sallam, i da je došao opis poslanika, sallallahu alaihi sallam, u njihovim knjigama, priješnjim objavama, iz zavisti prema poslaniku, sallallahu alaihi sallam, zato što on nije bio iz loze, njihove loze, dakle nije bio iz loze Benu Ishak, već je bio iz loze Ismaila, prvog sina od Ibrahima, alaihi salatu wasalam. Dakle, nakon što Allah Đelešanu u 159. ajetu spominje skupinu ljudi koji kriju istinu nakon što je saznaju. Dakle, to su na prvom mjestu Židovi, a posle njih svi oni koji saznaju, dođu do istine. A nakon toga, znajući istinu, iz nekih svojih razloga, iz nekih svojih prohtjeva, ljudima kriju istinu. Ili mijenjaju ljudima istinu. Jel anuhumullahu وَيَلْعَنُهُمُ اللَّعِنُونَ. Dakle, i Allah جَلَّ شَانُهُ i proklinje i proklinju ih svi oni kojima je Allah dao جَلَّ شَانُهُ mogućnost da proklinju. إِلَّا الَّذِينَ تَابُوا وَأَصْلَحُوا وَبَيَّنُوا فَأُولَٰئِكَ أَتُوبُ عَلَيْهِمْ. Kaže Allah جَلَّ شَانُهُ, osim oni koji se pokaju od takvih koji su na taj način skrivali istinu. Dakle, to je osobina Jevreja. Zato je Allah Đelešanuhu spominje u Fatihi غَيْرِ الْمَغْضُوبِ عَلَيْهِمْ, a ne na put oni koji su protiv sebe izazvali Allahovu srdžbu zato što su oni znali, a nisu radili po tom znanju, nego su skrivali istinu. Dakle, svi oni koji znaju nakon što saznaju istinu, pa kriju tu istinu ili iskrivljuju tu istinu narodu, a pripadaju ummetu poslanika sallallahu alejhi ve sellem, oponašaju Židove u ovom postupku, pa su u vrlo velikom riziku da i kaznu koju su Židovi zaslužili, da i oni zasluže, da zasluže Allahovu srdžbu, kao što kaže Allah Đelešanu, takve Allah proklinje i svi oni kojima je Allah dao mogućnost proklinjanja. I kaže Allah Đelešanu, osim oni koji se pokaju, dakle, pokajali su se od tog djela. Nakon što su skrivali namjerno ljudima istinu i iskrivljivali istinu, prikazivali je na drugi način iz nekih svojih prohtjeva dunjalučkih, jel tako? Pokajali se od toga. Takvi su dužni, dakle, da nakon pokajanja logično je da počnu da čine dobra djela, da istinu prikazuju ljudima istinom. Ali ovdje stoje u ovom ajetu وَبَيَّنُوا, i to javno obznane. Zbog čega Allah Đelešanuhu za ovu skupinu ljudi kaže i to javno obznane?
Zato što su ovi ljudi, dok su skrivali ljudima istinu i prikazivali je neistinom, mnoge ljude zaveli svojim djelovanjem. Je li tako? Pa imate ljudi koji govore da je brada osobina četnika. Je li tako? Pa ljude muslimane zavode na taj način. Prikazujući ljudima bradu kao nešto odvratno. A brada je sunnet Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem i sunnet svih Allahovih poslanika. Jel tako? Pa taj koji je na takav način ljudima prikazivao bradu nečim odvratnim, sunnet poslanika sallallahu alejhi ve sellem ljudima prikazivao odvratnim, nakon što se pokajao, nakon što je on pustio bradu, jel tako? Dužan je da one, to znači ovo i javno obznani, da svima onima kojima je taj sunnet prikazivao odvratnim, ponovo prikaže istinu onakva kakva jeste. Istinu onakvom kakva jeste. Da sunnet prikaže sunnet. To znači da javno to obznane. Dakle, da svima onima kojima su istinu prikazivali neistinom, sada su dužni da svakom pojedincu javno obznane da su oni tada bili na dalaletu. Tek tada u ovom ajetu Allah dželešanu kaže, u lajke, etubu alejhim. I tada će Allah dželešanu njima primiti pokajanje. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.